Otvaranje tržišta Turske za izvoz junetine uticalo na veće ulaganje srpskih proizvođača u svoje kapacitete. Živnulo tovno govedarstvo u Srbiji kojim se bavi više od 6.000 gazdinstava. Domaćinstvo Ljubisavljević se dugi niz godina bavi stočarstvom, a tov junadi im se mnogo više isplati od proizvodnje mleka. Srbija ima veliki potencijal u sektoru ribarstva koji je i dalje nedovoljno iskorišćen. Postoje uslovi za zasnivanje 200.000 hektara šaranskih ribnjaka. I danas smo za vas pripremili najvažnije novosti iz sveta poljoprivrede koji vas očekuju u novom izdanju emisije Agrodan. Ostanite sa nama do kraja. Dobrodošli! Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež izjavio je da je otvaranje tržišta Turske za izvoz junetine uticalo na veće ulaganje srpskih proizvođača u svoje kapacitete, prenosi Beta. On je rekao da je to uticalo i na cene junetine u Srbiji. Kada se otvori tako veliko tržište kao što je Turska, naravno da dođe do te promene u cenama. Sada se to polako koriguje. Naši proizvođači dosta ulažu u svoju proizvodnju i klanice, rekao je Čadež. On je rekao da je osnovni zadatak PKS-a internacionalizacija srpske privrede i naveo je da je tržište Egipta takođe sada otvoreno za poljoprivredne i prehrambene proizvode iz Srbije. Imali smo sajam SIA na kojem je učestvovalo 27 kompanija. Preko 1500 sastanaka su održale, neke od srpskih kompanija su već potpisale ugovor, što se inače retko dešava kada ste na samom sajmu, pojasnio je Čadež. Zahvaljujući ugovorenom izvozu za Tursku, Ujedinjene Arapske Emirate, Rusku Federaciju i Izrael, živnulo je tovno govedarstvo u Srbiji kojim se bavi više od 6.000 gazdinstava. Da bi tov junadi bio isplativiji, važno je ispuniti većinu preporučenih uslova za uzgoj. U stajama gde se gaji teladi junad najvažniji su higijena i pravila koja se odnose na uslove u prostoru. Sistem krava tele u Srbiji sve je popularniji, prvenstveno kod farmera koji raspolažu pašnjacima, te samim tim imaju mala ulaganja u ishranu goveda. Ovakav vid govedarstva svakako veoma odgovara našim prostorima zbog ukupne površine pašnjaka i livada, prirodnih uslova i geografskog položaja. Sistem se pre svega uvodi u brdsko-planinskim krajevima koji raspolažu dovoljno velikim površinama za ispašu. Domaćinstvo porodice Ljubisavljević se dugi niz godina bavi stočarstvom i prema rečima našeg sagovornika, tov junadi im se mnogo više isplati od proizvodnje mleka. Više novca ostane od tov junadi, mlekarstvo je više potrošni materijal, repromaterijal, kuća, troškovi, održavanje, a junad je malo kao da se nakalupi neka para. Tu su 10 krava, 9 odrasla juneta i 6 mala u podmlatku. Sada trenutno je oko 170 litra. A na godišnji nivo uhvatimo 150 litra dnevno, na godišnji nivo. Znači, steonost, zasušivanje, problemi razni, na 150 litra 100% izlazimo na godišnji nivo. Najintenzivniji način ishrane ne mora da bude i najrentabilniji. U uslovima koji danas vladaju u našoj zemlji, verovatno su najrentabilnije varijante tova u kojima je smanjena količina koncentrata, a povećan udeo jeftine kabaste hrane u obroku. Ekonomičniji je tov u kojem životinje, pored sena, kao kabastog dela obroka dobijaju i silažu. I pšenicu koristimo kao stočnu hranu, ona isto pomaže puno. I tako, da je samo kukuruz, možda ne bi moglo sve da izdrži. Ali isto tako 5-6 hektara pšenice i to završi posao. U odnosu na prošle godine, bilo je i bolji godina, ali je ova u odnosu na prošlu mnogo bolja. Nije možda rekordna, ali je dobra. Iako je stočarstvo već nekoliko godina u lošoj situaciji, prema rečima Zoranovog oca, za sada uspevaju da opstanu u ovom poslu, iako je dosta zahtevan u odnosu na ostalu poljoprivrednu proizvodnju. Jedno vreme smo imali malo zastoj, ali smo popravili stanje svinje, da toljenici bili su po 70, po 80 komada. Nekoliko ture, ali to se nekad dobro, nekad loše, pa smo odustali od to, jedino smo prešli na govedarstvo.
Srbija je nekada bila veoma poznata po proizvodnji goveđeg mesa, jer kao što je opšte poznato, u našoj zemlji postoje veoma dobri uslovi za držanje goveda. Potrebne su subvencije, finansijska podrška ne samo od strane Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, već i od opštinskih uprava kroz budžetska sredstva namenjena poljoprivredi. Pomoć na globalnom, ali i na lokalnom nivou. Srbija ima velike potencijale u sektoru ribarstva, koji je i dalje nedovoljno iskorišćen. Ovo pitanje aktualizovano je nedavno, kada je sredinom godine otvoreno poglavlje 13 u procesu evropskih integracija Srbije. Iako nema more, Srbije svoje zakonodavstvo treba da usaglasi sa standardima Evropske unije i u oblasti ribarstva. To će značiti lakše prilagođavanje jedinstvenom tržištu Evropske unije i stvaranje uslova za korišćenje fondova u ovoj oblasti. Mirjana Miščević, samostalni savjetnik u Udruženju za stočarsku proizvodnju i preradu stočarskih proizvoda Privredne komore Srbije, ističe da je zdravlje ljudi direktno povezano sa ribarstvom i konzumiranjem ribe kao namirnice. Srbija trenutno raspolaže sa svega 8290 hektara šaranskih ribnjaka i 62281 kvadratom pastrmskih ribnjaka, ističe Mirjana Miščević. Čak 82% proizvodnje ribe u našoj zemlji koncentrisano je u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Postoje uslovi za zasnivanje 200.000 hektara šaranskih ribnjaka, što jasno pokazuje da su mogućnosti za razvoj ribarstva velike, ali nedovoljno iskorišćene, prenose novosti. Statistika pokazuje da je u Srbiji 120 privrednih društava registrovano pod šifrom delatnosti slatkovodna akvakultura. Za slatkovodni ribolov registrovan je 21 privredni subjekat, za preradu ribe 42 firme, a za trgovinu ribom 150 preduzeća. Srbija uvozi 5 puta više ribe od onoga što se godišnje proizvede i ulovi. Lane smo tako uvezli 34.980 tona ribe i prerađevina od ribe za 89,2 miliona dolara. Istovremeno smo izvezli 2.853 tone ribe i prerađevina od ribe u vrednosti 15,4 miliona dolara. Izvoz ribe i prerađevina od ribe u 2017. godini bio je 3 puta veći u odnosu na 2011. dok je uvoz smanjen za 12%. Napominje Mirjana Miščević. Najviše smo uvozili ribe i prerađevina od ribe iz Norveške, Španije i Tajlanda, a najviše smo izvozili u Italiju, Bosnu i Hercegovinu i Nemačku. Ona objašnjava da je prerada ribe kod nas u usponu, kao i to da su izgrađeni značajni prerađivački kapaciteti za preradu ribe po najsavremenijim svetskim standardima. Povećana je prerada lososa, koji se najviše uvozi iz Norveške, ukazuje Miščević. Riblji fileti čine 55% ukupnog izvoza i u odnosu na prethodnu godinu, i to je povećanje za čak 88%. U ukupnom izvozu konzervisana riba zauzima 20%, a za 7 meseci 2017. godine evidentiran je rast izvoza od 20%. Drugi deo emisije donosi ove aktuelnosti iz sveta poljoprivrede. Albert Družinski iz Bačke Topole, koji uzgaja beli kukuruz, primjer da ima poljoprivrednika koji svoju proizvodnju baziraju isključivo na organskim principima. Polovinom oktobra paprike su dostigle cenu od 200 dinara, što je duplo više u odnosu na isti period prošle godine. Primetan rast cena i kod ostalih povrtarskih kultura. Proizvodnja kukuruza bez korišćenja hemije deluje gotovo nestvarno u današnje vreme. Ipak postoje primjeri poljoprivrednika koji svoju proizvodnju baziraju isključivo na organskim principima. Među njima je i ratar Albert Družinski iz Bačke Topole, koji uzgaja beli kukuruz. Na svom salašu, nedaleko od sela Njegoševo, na 30 katastarskih jutara, poljoprivrednik Albert Družinski uzgaja kukuruz po organskim principima. Reč je o belom kukuruzu, popularno nazvanom osmak. Mi smo počeli, znači, đubar smo izvukli, onda posle smo orali i onda kad nam je pustio vreme, onda smo se odmah posejali. I onda kad nikle kukuruz, onda mi smo odmah, znači polako, lepo smo to špartali. Onda smo sačekali jedno 2-3 nedelje, pa ponovo smo špartali. Pa isto smo malo još počekali, pa ponovo smo špartali. I onda tek kad se malo kukuruzu 10-12 listi ima, onda smo počeli da kopamo. I onda tako smo to
sad čekamo malo, imali smo dobro vreme, kiša je bilo i onda, hvala Bogu, da sad dobro rodi. U poređenju sa lanjskim, ovogodišnji rod kukuruza je izvanredan. Za ovog proizvođača to je naročita satisfakcija kada se zna koliko je teško u današnje vreme kukuruz proizvesti bez pomoći hemijskih sredstava, uz mnogo više truda i zalaganja, a sa druge strane uz konstantan manjak radne snage. Nije to teško, samo smo mi navikli da na otrov, pa onda zato je teži naći ko će da radi da kopa, ali znači, to mora da tako urade, to drugčije ne može. Ne možemo nikako korov da uništimo iz kukuruza, a ako ne kopamo, ne špartamo više puta, da možemo i da čekamo neki rod. Albert je jedan od mladih ljudi koji svoju budućnost vidi u poljoprivredi i na selu. Ne padaju mu teško ni najteži poslovi, jer kako kaže, voli zemlju i salašarski život, te ne bi menjao ni za što drugo. Nisam pobegao u grad i ne bi ja želeo odavde od salaša da odem. Znači, ja jako volim tu napoje, volim zemlju. Mi jedemo hranu što mi radimo, mi proizvodimo, meni je to sasvim dobro, lepo. Ja jako volim tu na salašu. Na imanju Tružinskog, na više od 20 hektara, sertifikovana je organska proizvodnja bazirana isključivo na principima u skladu sa prirodom, a ne protiv nje. Polovinom oktobra paprike su dostigle cenu od 200 dinara, što je duplo više u odnosu na isti period prošle godine. Međutim, nije samo paprikama skočila cena, već je rast u pojedinim slučajevima i do 100% primetan i kod većine povrtarskih kultura. Tako je cena paradajza sa prošlogodišnjih 100 dinara ove godine povećana za 80. Poskupili su i krastavci i kornišoni sa 120 dinara na 150. Šargarepa za 50%, dok posljednje tri godine raste cena crnog luka koji je pretprošle godine bio 60, prošle 70, da bi ove godine dostigao cenu od 100 dinara za kilogram. Ali tu nije kraj. Prema proceni stručnjaka, cene će nastaviti da rastu jer zbog nepovoljnih klimatskih uslova poskupljuje proizvodnja. To primećuju i kupci na pijaci. Prošle godine cena kupusa je eksplodirala, tako je slično i ove. Pre tri godine smo davali 40 dinara za kilogram i tu smo vagali da li se isplati kiseliti. A sada je 70 ili 80 dinara, stvarno bezobrazno, rekla je Milanka Krstić, penzionerka iz Novog Sada za Blic. Stručnjaci ove skokove pravdaju lošim uslovima. Uslovi za proizvodnju povrća ove godine su daleko lošiji od prošlogodišnjih zbog velikog broja kišnih dana. Naprimjer, kišna godina bila je nepovoljna za papriku, a kupus koji sada kupujemo za kiseljenje rasađuje se krajem juna i tokom jula meseca. Tada su bile visoke temperature i sušni periodi, pa su povrtari morali da zalivaju i to je uticalo na povećanje cena. Takav trend je i kod drugog povrća, jer sve jednogodišnje biljke upravo zavise od agroekoloških uslova. Kod paprike se to pokazalo naročito ove godine. Dobar proizvođač primenjuje uslove za održivi kvalitet, ali u lošoj godini to se odrazi na prinos. Dobra godina je kada ima sunca i nema previše kiše, jer se uslovima velikih padavina javljaju bolesti, a samim tim pada i prinos, objašnjava dr. Đorđe Moravčević, vanredni profesor sa katedre za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu. Međutim, ako se paralelno posmatraju cene polovinom septembra i oktobra, primetna je velika razlika u ceni. Paprika je sa 85 dinara u septembru poskupila za 120 dinara. Paradajz je skuplji 2,5 puta, krastavci, kornišoni duplo. Sve cene su znatno premašile prošlogodišnje. Kupus je od 25 dinara dostigao cenu od 60. Šargarepa sa 70 na 120, krompir sa 35 na 80. Proizvođači smatraju da je pored vlage za visoke cene kriv i sve skuplji benzin i ulaganje u proizvodnju. U Futogu će se 2. i 3. novembra po 19. put održati tradicionalna futoška kupusijada, a u okviru nje i 9. susret proizvođača tradicionalnih proizvoda Srbije i festival Terra Madre Srbije Slow Food pokreta. Na manifestaciji Futoška kupusijada promovisat će se projekat Futoški kupus brend Srbije kroz predstavljanje privrednih potencijala Futoga, lokalnih običaja i turističke ponude sela sa akcentom na pripremanju jela od futoškog kupusa. Za razliku od svih drugih kupusijada na kojima se prikazuju razne vrste hibridnih sorti kupusa, Futoška kupusijada je manifestacija posvećena isključivo autohtonoj sorti futoškog kupusa i njenoj ulozi u ekonomskom i kulturnom razvoju Futoga sa akcentom na potrebu proizvodnje zdrave hrane u zdravoj životnoj sredini. U okviru manifestacije biće organizovano takmičenje u kuvanju jela od kupusa.
Izbor najteže glavice futoškog kupusa, a u okviru riznice ukusa predstavit će se proizvodi koji su mapirani u okviru projekta Terra Madre Srbije, slow food pokreta. Posetioci će moći da uživaju u specijalitetima od kupusa, da obiđu štandove izlagača, kupe futoški kupus i probaju čuvenu sarmu od futoškog kupusa. Pokrovitelj manifestacije je grad Novi Sad, organizatori su Mesna zajednica Futog, Kulturni centar Mladost, Udruženje Futoški kupus, Poljoprivredna škola sa Domom učenika Futog. Ove godine program Kupusijade traje 2 dana, a prvi dan je tradicionalno posvećen najmlađima. Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. U Srbiji sunčano i veoma toplo za ova doba godine. Duva slab do umeren jugoistočni veter. Minimalna temperatura od 8 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 20 do 25 stepeni. Vazdušni pritisak 997 milibara, a relativna vlažnost vazduha 50%. Očekivane biometeorološke prilike mogu doprineti smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih. Izvestan opre savjetuje sa srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u vidu poremećaja sna, promenljivog raspoloženja i glavobolje. Preporučuje se adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost. Ovo sve za danas. Pratite nas i u ostalim terminima kako biste uvek bili u toku sa dešavanjima iz sveta poljoprivrede. Prijatno i svako dobro!